Visoke temperature i visok stepen vlažnosti idealni su uslovi za rast i razmnožavanje patogenih bakterija, uzročnika trovanja hranom. Najčešći simptomi trovanja hranom su mučnina, povraćanje, bol u stomaku, dizenterije i povišena tjelesna temperatura. Kako navodi dr. Aleksandra Radojičić, infektolog, trovanja hranom kod nas najčešće su porodična. Trovanja hranom su mahom porodična, znači gde svi konzumiraju nešto što je pripremljeno u toku tog dana. A sem tih porodičnih gde nije adekvatno termički obrađeno ili pripremljeno meso, jaja, domaći majonez, domaći sladoled, znači da imate jaja koja nisu adekvatno termički obrađena ili meso mleveno koje je ostalo napolju umjesto da bude u frižideru, znači imate sporadična trovanja hranom koja nastaju kao posljedica neadekvatnog roka trajanja stvari koje kupujemo. Upravo pri kupovini treba obratiti posebnu pažnju. Sve tu ima svoje rokove trajanja, znači voda uflaširana također ima rok trajanja i veoma je važno to skladištenje. Mi ste primetili, ja to svake godine kažem, niko ne preduzima ništa, da svi mlečne prerađevine i mlijeka stoje u onim lijepim frižiderima koji su otvoreni. Ne treba da stoje u tim otvorenim lijepim frižiderima, treba da stoje u zatvorenim frižiderima, jer moraju da budu na temperaturi od 3 do 4 stepena Celzijusovih, ali nama stoje kako Coca-Cola u tim lijepim frižiderima zatvorenim skroz da bi bile hladne neka 3 stepena. Iz odjeljenja za inspekcijske poslove uvjeravaju da se objekti koji prodaju hranu i sladoled redovno kontrolišu. U prethodnom periodu izvršena je obimna vanredna kontrola, a tokom ljeta najavljeno je 2 puta mjesečno bit će uzimani uzorci iz objekata koji prodaju sladoled. Naša inspekcija za hranu će 2 puta mjesečno vršiti uzorkovanje hrane, odnosno sladoleda, tako da ćemo zaista biti prisutni na terenu. Ja apelujem na vlasnika ugostiteljskog objekata da zaista povedu računa, pošto idu zaista velike vrućine, da more da održavaju tu opremu, znači s kojom radi, s kojom proizvode te sladolede i neku drugu hranu, tako da zaista mi ćemo u nekom narednom periodu, u stvari već smo počeli, znači biti pristupni na terenu. Ljekari napominju i da se u ovom periodu godine često miješa trovanje hranom sa virusnim gastroenterokolitima, koji su također česti. Napominju da se razlikuju po tome što trovanje prati temperatura i ima uzrok.